Više od 10 godina festival Crnorečje u pesmi i igri u Boljevcu otvaraju najmlađi učesnici. Povorka dece, odevene u kostime raznih kulturnih entiteta, najpre je prošla ulicama grada, a potom su se mališani predstavili na centralnoj pozornici gde se odvijaju svi programi festivala. Kao i svake godine, mališani predškolske ustanove Naša radost učestvuju u ovoj manifestaciji Crnorečje u pesmi i igri. Prvi dan je namenjen najmlađima. Ove godine smo predstavili kulturu i tradiciju i ostalih naroda, što ste imali prilike i da vidite. Izradili smo u saradnji sa roditeljima kostime i rekvizite koje su deca koristila tokom naših nastupa. Zahvaljujući kreativnosti vaspitača i roditelja, Dečiji dan bio je obojen muzikom i igrom koja podstiče različitost i predstavlja izuzetan doživljaj za publiku. U revijalnom delu programa nastupio je Dečiji ansambl Gardoš iz Zemuna s pletom igara iz različitih krajeva Srbije.